od naredne školske godine u funkciji treba da bude učenički dom kod poljoprivredne škole. Ovaj objekat je uknjižen, a patronat nad njim prelazi na pokrajinsku administraciju, o čemu su odluku doneli i odbornici na martovskom zasedanju. Tako je, Skupština je donela odluku da se pravo svojine doma učenika sa opštine Bačka Topola da se prenese na autonomnu pokrajinu Vojvodinu. Ovaj objekat ili ova ustanova će funkcionisati u sklopu poljoprivredne škole. Osnivač svih srednjih škola je autonomna pokrajina Vojvodina i zbog toga je potrebno da se pravo svojine prenese sa opštine na pokrajinu. Inače, 2019. godine za završetak izgradnje doma učenika opština Bačka Topola je izdvojila 50 miliona dinara, a pokrajina 25 miliona dinara, dok 2020. godine pokrajina je izdvojila 27 miliona dinara za nabavku opreme i nameštaja za potrebe doma učenika. Inače, ovaj objekat je dobio upotrebnu dozvolu, uknjižen je u katastar, u toku je akreditacija doma učenika u Bačkoj Topoli i dom učenika treba da se otvori u septembru mesecu. Za Bačku Topolu svaki dan putuje više od 400 đaka i smatramo da otvaranjem doma učenika doprinećemo kvalitetnijem obrazovanju u Bačkoj Topoli. Usvajanjem seta energetskih zakona Srbija je praktično zakoračila u energetsku tranziciju. To podrazumeva ulaganja u zelenu energiju i konkurenciju na tržištu čiste energije, što bi trebalo da obezbedi i povoljnije cene. U zelenu ekonomiju uključeni su i privreda i građani. Najviše je do sada uloženo u energiju vetra, 730 milijuna evra. Imamo 8 vetroparkova, 2 se grade, a novi najavljuju. Razvijaju se projekti elektrana, solarnih, termalnih, na biomasu i gas. Sa novoformiranim Udruženjem za obnovljivu energiju Srbije potpisan je sporazum koji će ubrzati ulaganja. Vizija je najmanje 40% proizvedene električne i toplotne energije iz obnovljivih izvora energije do 2040. godine. Ovaj protok znači i poziv investitorima. Osim povećanja udela obnovljive energije, radit će se i na edukaciji građana i na promociji zelene energije. Investitori iz Nemačke, Ujedinjenih Arapskih Emirata, Izraela, Finske, Belgije zadovoljni su uslovima u našoj zemlji i sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj najavljuju podršku zelenim projektima. Povećanje udela obnovljive energije i unapređenje energetske efikasnosti uključeni su za otvaranje poglavlja 15 o energetici u procesu evrointegracija. Ministarstvo za brigu o selu privodi kraju izradu programa za besplatnu podelu mladim ljudima oko 150.000 praznih kuća na selu, čija bi realizacija mogla da počne već za oko 3 meseca. Prema nekim procenama, u Srbiji ima oko 150.000 praznih kuća i 50.000 potpuno napuštenih kuća, a ovaj program sada neće obuhvatiti i potpuno napuštene kuće, pošto se ne znaju svi njihovi vlasnici, niti imaju rešene imovinsko-pravne odnose. Očekuje se da se za mesec dana program nađe pred vladom, nakon čega će biti objavljen konkurs. Obuhvatit će tri kategorije mladih ljudi koji su zainteresovani za život na selu, one koji već žive na selu u zajednici i žele da zasnuju svoje domaćinstvo, zatim različite stručnjake koji su potrebni za život na selu, kao i mlade ljude koji žive u gradu, a voleli bi da se oprobaju kao poljoprivrednici. Broj kuća na prvom konkursu zavisiće od toga koliko će vlada novca opredeliti za tu namenu, pošto će se tim sredstvima po tržišnoj vrednosti otkupljivati kuće od vlasnika ako žele da ih prodaju. Kuće će moći da se koriste samo po predviđenim uslovima, pa mladi vlasnici neće smeti da ih prodaju, ustupaju ili izdaju, niti koriste za nešto drugo. Prema nekim podacima, od 4700 sela u Srbiji, 1200 sela već je prazno. Program je u završnoj fazi i privodi se kraju, a tržišna vrednost kuća koje će otkupljivati država procenjivaće se u saradnji sa lokalnim samoupravama, a očekivanja su da će program zaživeti u toku ove godine.
Hemijsko-tehnološka škola u Subotici biće jedna od samo dve škole u Srbiji, a jedina u Vojvodini, koja će od naredne školske godine upisivati đake na smjer tehničar za operativnu forenziku. Ukupno 30 učenika na srpskom nastavnom jeziku imaće priliku da se školuje po dualnom modelu obrazovanja, što podrazumeva učenje kroz rad. Struktura obrazovnih predmeta je takva da će učenici moći da uče ono što ih zanima, jer će uz opšte obrazovne predmete imati i stručne predmete kao što su korišćenje računara pri forenzičkim istraživanjima, osnove kriminalističke tehnologije, forenzička tehnologija. Ono što ovaj smjer također čini atraktivnim jeste izuzetno dobra karijerna perspektiva, a nakon sticanja diplome tehničari za operativnu forenziku školovanje mogu da nastave na Fakultetu za bezbednost, Tehnološkom i Prirodno-matematičkom fakultetu, kao i da upišu specijalističke strukovne studije forenzike na Fakultetu fizičke hemije ili master studije forenzike u Centru za multidisciplinarne studije forenzike dr. Archibald Rice. Nastavak školovanja moguće je i na svim fakultetima kod kojih je osnova za upis hemija, a ono što je zanimljivo jeste da njihov posao neće biti samo u vezi sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Jedno od najprestižnijih mesta za rad forenzičara jeste Nacionalni centar za kriminalističku forenziku, a moći će da rade i na arheološkim istraživanjima ili da rade različite ekspertize, odnosno moći će da rade u bilo kojoj laboratoriji u kojoj se inače zapošljavaju hemijski laboranti i tehničari. Na prostoru parkinga javnog preduzeća Tržnica i zelenoj površini uz parking posađeno je 17. aprila 125 sadnica hrasta lužnjaka i isti broj sadnica poljskog jasena. Akciju ozelenjavanja organizovala je lokalna samouprava u saradnji sa humanitarnom organizacijom Caritas Srbije, koja je za kupovinu sadnog materijala izdvojila 145.000 dinara. Preduzeće usluga doniralo je zaštitne kočiće, a adekvatan izbor sadnog materijala sugerisalo je ekološko društvo Arkus. Za sadnju izabrane su autohtone vrste drveća pogodne za vlažno tlo, stanište koje je karakteristično na ovom mestu. Podršku učesnicima akcije pružili su i članovi dobrovoljnog vatrogasnog društva koji su se pobrinuli da sadnice budu zalivene. Aktivisti Arkusa nadziraće sadnice i po potrebi nastaviti zalivanje i očuvanje. Akcijom sadnje u Bačkoj Topoli okončene su prolećne aktivnosti ozelenjavanja, precizirao je član opštinskog veća za poljoprivredu Viktor Kovač i podsjetio da je omladinski forum SVM ovog proleća više stotina sadnica posadio u Pačiru i Novom Orahovu. Formiranje novih zelenih pojaseva u naseljima opštine planirano je za jesen, najavio je Kovač i rekao da je u okviru ove akcije 40 sadnica tu je dobilo mesto u dvorištu dobrovoljnog vatrogasnog društva dr. Janoš Hadži. Upis dece u predškolsku ustanovu Bambi počeo je 15. aprila i trajeće do 7. maja ove godine. Upis je obavezan za svu decu rođenu u periodu od 1. marta 2015. do 29. februara 2016. godine, navodi se u obaveštenju o upisu ove ustanove. Deci koje su do sada već išlo u obdanište, automatski se dokumentacija iz prethodne godine prenosi i priznaje kao podnet zahtev u ovogodišnjem upisu. Deca koje se prvi put upisuju u vaspitno-obrazovnu ustanovu od ove godine prijavljuju se elektronskim putem portala www.euprava.gov.rs bez dostavljanja dokumentacije. Dodatne informacije i konkretni koraci kako se vrši upis elektronskim putem dostupne su na sajtu ustanove www.bambi.edu.rs. A za sva pitanja i nedoumice u vezi predstojećeg upisa na raspolaganju je mail adresa bambi@stcable.net ili svakog radnog dana od 8 časova do 13 na broj telefona 024 711 148. Prema zakonu o državnim i drugim praznicima, u Srbiji se praznuju vaskršnji praznici počev od Velikog petka zaključno sa drugim danom Vaskrsa.
Tako se ove godine vaskršnji praznici praznuju od 30. aprila zaključno sa 3. majem. Kako je praznik rada državni praznik koji se praznuje 1. i 2. maja, a ove godine pada u subotu i nedjelju, to se saglasno zakonu ne radi i prvi naredni radni dan posle vaskršnjih praznika koji pada u utorak 4. maja. Đaci će ove godine imati 10-dnevni prolećni raspust koji prema kalendaru Ministarstva prosvete počinje 30. aprila i završava se 9. maja. Ministar financija Siniša Mali najavio je da će tokom ove godine biti održana dva kola nagradne igre Uzmi račun i pobedi, prvo od 15. maja do 15. juna, a drugo tokom septembra i oktobra. Građani već od danas mogu slati koverte i važeće račune izdate od 1. aprila, rekao je Mali na konferenciji za medije. Uslovi će biti kao i tokom prethodnog kola nagradne igre. U kovertama treba da bude najmanje 10 računa ili slipova sa minimalnim iznosom na računu od 100 dinara. Nagradni fond igre iznosit će 350 milijuna dinara, a pobednicima će biti podeljeno 16 stanova i 60 automobila marke Fiat 500L. Utakmice Superlige Srbije u fudbalu igraju se sutra i u nedjelju. TSC je gost ekipi Mladosti u Lučanima sutra od 15 časova. Evo i ostalih mečeva 33. kola na rasporedu 24. aprila. Zlatibor Novi Pazar, Rad OFK Bačka, Vojvodina Metalac, Inđija Crvena Zvezda, Radnik Radnički, Javor Matis Mačva, Partizan Spartak, Napredak Proleter i Voždovac Čukari. Pre svega mi smo stvarili dva dobra rezultata. Na Banom Brdu ostali smo neporaženi, što nam je donekle bio cilj, i kod kuće smo stvarili ubedljivu pobedu protiv Voždovca. To nam je tokom ove nedelje dalo mir, dobro smo se pripremali i u dosta dobrom raspoloženju. Idemo Lučani koji su stvarili 4 zastupne pobede. Na posljednjih 7 utakmica izgubili samo protiv Crvene Zvezde. Jeste da smo u prethodnom periodu imali odlične rezultate protiv njih, međutim tokom ove nedelje pojavili se određeni kadrovski problemi, nastupit ćemo bez 2-3 standardna štopera. Još neki igrači imaju problema s povredama, ne znam kakvom će stanju biti do utakmice, tako da određeni problemi postoje, ali igrači koji budu istrčani na teren, ne sumnjam uopšte u njih, verujem da će pružiti dobru partiju. Idemo i tamo na pobedu, naš je cilj da prvenstvo završimo na što boljoj poziciji, to u ovom trenutku možda najrealnije da to bude 5. mesto i do kraja prvenstva borit ćemo se za to. Očekujem zaista dobru utakmicu iz razloga jer ekipa Mladosti je u dobroj seriji. U posljednje 4 utakmice imaju 4 pobjede. Što se nas tiče, zaista mislim da igramo dobro, sve bolje i bolje, da stvaramo veliki broj šansi. Ekipa igra sa velikim samopouzdanjem, što smo pokazali u posljednjoj utakmici, da smo postigli 4 gola. I nadam se da ćemo se izlučano vratiti neporaženi i sa dobrim rezultatom po nas. Imali smo dosta povoljne rezultate sa Lučarima, ali mislim da sad igraju dosta dobro, u zadnjih par utakmica to pokazuju, i mislim da nas očekuje sad jedna drugačija i teža utakmica, i samim tim što je verovatno i oni žele da pobegnu iz opasne zone od borbe za opstanak, i sigurno nas očekuje jedna teška utakmica. Danas malo hladnije, na severu prepodne kiša, zatim razvedravanje, u ostalim krajevima oblačno, mestimično sa kišom, na visokim planinama sa snegom, vetar slab i umeren, severni i severozapadni, najviša temperatura od 14 do 18 stepeni. U subotu u većem delu pretežno sunčano, na jugoistoku oblačno ponegde, još sa kratkotrenom kišom, vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 1 do 6, a najviša od 13 do 18 stepeni. U nedelju pretežno sunčano, od utorka toplije, ali sa popodnevnim pljuskovima i grmljavinom. Temperatura oko prosječnih vrednosti.